Dobroveče, poštovani gledaoci. Pratite Dnevnik koji sem televizije. Na početku pregled vijesti koje su obilježile 19. oktobar. Dodik i Medvedev u Beogradu o gasovodu, turski tok i aktualnoj političkoj situaciji u BiH. Trivićeva pozvala Rajčevića da utiče na poslanike SNSD-a u Narodnoj skupštini Republike Srpske da podrže prijedlog zakona o javnosti diploma. Problem lažnih diploma ne može se riješiti izjavama, nego samo zakonskom regulativom, naglasila Trivićeva. Sjeća direktora u šumama Republike Srpske je smijenjen direktor koji je firmu izvukao iz milionskog minusa. Na Palama sutra služenje parastosa za 28 radnika Famosa, koji su kao pripadnici Vojske Republike Srpske stradali u proteklom ratu. Medvedev u posjeti Beogradu povodom 75 godina od oslobođenja Beograda. Ovo je zajednički praznik Rusije i Srbije. Britanski parlament usvojio amandman kojim se odgađa glasanje o Brexitu. Neću da pregovaram o odlaganju Brexita, izjavio Johnson. Sutra sunčano. Premijer Ruske federacije Dmitri Medvedev, koji je došao u jednodnevnu posjetu u Srbiji povodom 75. godišnjice od oslobađanja Beograda u Drugom svjetskom ratu, sastaće se večeras sa srpskim članom predsjedništva BiH Miloradom Dodikom. Kako je naveo Dodik, razgovaraće o projektu gasifikacije Republike Srpske, ali i o političkoj situaciji u Srpskoj u vezi sa neformiranjem vlasti na nivou BiH, kao i o drugim vidovima saradnje. Premijer Rusije ocijenio je da je veoma opasan pokušaj da se u NATO uvuku BiH i Republika Srpska. To je pitanje gasovoda i namjeru je da Republika Srpska, kao što je ranije planirala, otpočne izgradnju toga. Naravno, to zavisi od toga koliko će brzo ići ovo što se uslovno zove turski, odnosno balkanski tok. Kad on stigne ovdje u Srbiju, onda je to naravno ulično i okrenje prema Republike Srpskoj, ali ranije smo razgovarali sa rukovodstvom Gazproma i dogovorili se određene aranžmane, tako da jednostavno i sa predsjednikom ruske vlade razgovarat ćemo na tu temu. Razgovarat ćemo i o drugim pitanjima kako se radi. Upoznat ću premijera sa političkom situacijom u BiH i Republici Srpskoj, izazovima i problemima koji su nastali vezano za neformiranje vlasti godinu dana nakon izbora. Direktor Agencije za osiguranje Republike Srpske kao i Nadzorni odbor Investiciono-razvojne banke Srpske biraće vršioci dužnosti. Preciznije, konkurs će sprovesti osobe koje ga nisu lično prošle, već su na svoje pozicije privremeno imenovani, saznaje portal Kapitalba. Vlada Republike Srpske je na 40. sjednici održanoj početkom oktobra izabrala Svetlanu Radovanović, Slavicu Milkić, Slavoljuba Stojanovića, Snježanu Rudić i Zorana Babića, svi iz Ministarstva financija Republike Srpske, za članove komisije koja treba da izvrši imenovanja direktora Agencije za osiguranje Republike Srpske i Nadzorni odbor Investiciono-razvojne banke Srpske. Zadatak komisije je da provede postupak izbora uključujući pregled prispjelih prijava, razmatranje prijava, obavljanje intervjua sa kandidatima koji uđu u uži izbor i ostale aktivnosti, navodi se u odluci Vlade Republike Srpske. Na istoj sjednici Stojanović, inače vršilac dužnosti sekretara u ovom ministarstvu, biva razriješen sa te funkcije, a zatim odmah i ponovo imenovan kao VD na istu funkciju u trajanju od 90 dana. Po istom principu je imenovana i Milkićeva, VD pomoćnika ministra za trezor, koji je nakon razrešenja istog dana imenovana za vršioca dužnosti na period od 3 mjeseca. Prema informacijama sa internet stranice Ministarstva financija Republike Srpske, Zoran Babić, pomoćnik ministra za resor računovodstva i revizije, je također vršilac dužnosti. To znači da više od pola komisije nije prošlo proceduru koju će uskoro trebati provesti. Podsjećamo, aktuelnom nadzornom odboru IRB-a mandat je istekao još prije 3 godine. Kako je portal kapital.ba ranije pisao, mjesto direktora Agencije za osiguranje bi po političkom dogovoru trebalo da pripadne DNS-u, a Slaven Dujaković, sadašnji direktor, je potvrdio da se prijavio na konkurs. S obzirom da se institucije kao i javna preduzeća u Srpskoj javno dijele između političkih stranaka, agencija je pripala DNS-u. No, da li će na čelu ostati Dujaković još nije definitivno riješeno, s obzirom da Banjalučki DNS smatra da kadar treba biti iz njihove baze, a ne iz Doboja gdje je lokalni DNS postavio direktora željeznica Republike Srpske. Ukoliko bi na čelu Agencije za osiguranje ostao Dujaković, DNS Doboj bi imao 2 direktorske pozicije. Imenovanje novog DNS-ovog direktora komplikuje i odluka DNS-a o takozvanom zamrzavanju svog djelovanja unutar vladajuće koalicije.
Narodni poslanik Jelena Trivić povodom izjave ministra za naučno-tehnološki razvoj, visoko obrazovanje i informacijono društvo Srđana Rajčevića da se Vlada Republike Srpske bori protiv lažnih diploma, pita ministra koji su to konkretni načini borbe protiv te pojave. Ako se borba svodi samo na riječi i izjave, jasno je da ne možemo očekivati rezultate, poručila je Trivićeva. Ona je zatražila od ministra Rajčevića da utiče na poslanike SNSD-a da na narednoj sjednici Narodne skupštine podrže prijedlog zakona o javnosti diploma zaposlenih u javnom sektoru. Problem lažnih diploma ne može se riješiti izjavama, nego samo zakonskom regulativom, istakla je Trivićeva. Sjeća direktora u šumama Republike Srpske već je počela, ali ne na očekivan način. Nakon što je objavljeno da je od 26 šumskih gazdinstava čak 11 u minusu, a premijer Radovan Višković lično poručio da će svi takozvani direktori gubitaši morati da odu, prvi je smijenjen Čedo Dačević, direktor koji je šumsko gazdinstvo Vučevica u Čajniću za samo nekoliko mjeseci izvukao iz minusa od 1,4 miliona maraka. Nisam iznenađen smjenom, takav je naš sistem, zato i propadamo. Kada su me imenovali, ja sam na sastanku rekao, čim izvučem gazdinstvo iz problema, vi ćete me smijeniti i dovesti svog čovjeka, rekao je Dačićev za Srpska info. Karcinom dojke i dalje je među najčešćim oboljenjima žena. U Srpskoj godišnje od ove opake bolesti oboli više od 400 žena. Oktobar je posvećen borbi protiv raka dojke. Aktivnostima na Trgu Krajine u Banja Luci žene iz Udruženja Iskra željele su da još jednom ukažu na značaj prevencije. Rak dojke je najčešće maligno oboljenje žena, međutim u 90% slučajeva karcinom dojke je izlječiva koji je otkrivena vrijeme. Većina bolest otkrije u podmakloj fazi kada je liječenje teško, skupo i neizvjesno, a još uvijek je prisutna i stigma kod oboljelih žena. Izlaskom na Trg Krajine u Banja Luci i dijeljenjem brošura u kojima su glavne informacije o karcinomu dojke, iz Udruženja Iskra željeli su da podignu svijest građana u značaju otkrivanja ove bolesti na vrijeme te njenom prihvatanju i pravovremenoj terapiji. Nažalost, sve nam je mlađa populacija, evo tu nam je prisutna i naša sad najmlađa članica sa 26 godina sa karcinomom dojke, stvarno je. Zato pozivamo žene i muškarce, jer bolest ne bira, jer i muškarci oboljevaju od karcinoma dojke, da vrše samo pregled i na vrijeme da otkriju i da idu na redovne preglede. U akciju ranog otkrivanja bolesti uključila se i Banjalučka gradska uprava koja je obezbijedila besplatnu screening mamografiju i ultrazvuk po domovima zdravlja. Nije dovoljno samo da radimo infrastrukturne projekte, već je dovoljno i da našim građanima pokažemo i stvaramo osjećaj kako bezbjednosti, tako sigurnosti i da vodimo računa o njihovom zdravlju. Žene oboljele od raka dojke imaju pravo na besplatne perike, specijalne grudnjake i rekonstrukciju dojke nakon odstranjenja. Plan je da u narednom periodu budu pokrenuti i screening programi na republičkom nivou, ističe resorni ministar Alen Šeranić. Koji nam omogućile da preventivno djelujemo na one karcinome koji najviše ugrožavaju Republiku Srpsku u ovom trenutku. Kada su u pitanju žene, naravno da je karcinom dojke taj koji je najučestaliji. Godišnje, prema posljednjim podacima Instituta za javno zdravstvo, oko 450 žena u Republici Srpskoj oboli od karcinoma dojke i to je naravno nešto što prema ovoj populaciji moramo jasno da usmjerimo naše aktivnosti. Podršku aktivnostima koje sprovode članice Saveza žena oboljelih od raka dojke Iskra pružila i predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović koja je istakla važnost ranih pregleda. Ono što je važno jeste da naravno svi zajedno radimo na takvim stvarima i da bez obzira koja stvar je u pitanju i šta je u pitanju da svi vodimo računa o svom zdravlju, da pokušavamo zajedno i preko nevladinog sektora koji jeste partner, dakle institucijama, da podižemo svijest, ali isto tako i da zajedno kao institucije radimo na poboljšanju, dakle, uslova za liječenje. Iz tog razloga smo radili širom Republike Srpske, napravili nekoliko novih bolnica. Sa rakom dojke se bore i razvijene i nerazvijene zemlje. U toj borbi važno mjesto zauzima edukacija jer je bitno da žene shvate da treba redovno da se pregledaju i da se ne plaše da se jave doktoru ako samo pregledom nešto napipaju, posebno imajući u vidu da je starosna granica žena koje oboljevaju od karcinoma dojke sve niža. Na Palama će sutra biti služen parastus za 28 radnika fabrike Famos, koji su poginuli kao borci Vojske Republike Srpske u proteklom odrmeno-otačbinskom ratu. Parastus će biti služen u 11 časova kod spomen obilježja u krugu fabrike Famos, gdje će potom biti položeni vijenci, najavljeno iz boračke organizacije Pale. Pomenu radnicima Famosa prisustvovaće članovi porodica poginulih boraca, delegacije opštinske boračke organizacije i predstavnici opštine Pale.
Na gradilištu pored hotela Holiday u Sarajevu danas su u poslepodnevnim satima dogodila eksplozija, nakon čega je izbio i požar. Kako su za vas potvrdili iz operativnog centra Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo, u ovoj nesreći povrijeđena su dva radnika koja su prevezena u bolnicu na ukazivanje pomoći. Vatrogasci su na terenu, kao i pripadnici MUP-a kantona Sarajevo koji obavljaju uviđaj, nakon čega će biti poznato više informacija. Prema nezvaničnim informacijama na gradilištu je eksplodirala plinska boca. Danas je u Istočnom Sarajevu u dvorani Slavija održan 6. međunarodni jiu-jitsu turnir Istočno Sarajevo Open 2019 u organizaciji jiu-jitsu kluba Slavija. Na takmičenju je učestvovalo oko 250 takmičara iz 23 kluba iz Republike Srpske, Federacije BiH, Srbije, Crne Gore, Hrvatske, Makedonije i Slovenije. Prepuna dvorana takmičara, boje klubskih zastava bile su pravi raj za oči svih ljubitelja najpopularnije borilačke vještine jiu-jitsu. Mladi borci sa nestrpljenjem čekali su izlazak na tatami i sa oduševljenjem istakli da im je ovaj turnir u Istočnom Sarajevu jedan od najdražih. Od ovog takmičenja očekujem dobro suđenje i što manje povreda. Takmičit ću se u kategoriji do minus 36 kg u 12 godina i konkurencija nije velika. Vjerujem da ćemo osvojiti puno medalja, da ćemo vidjeti na kom smo nivou sa formom i naravno da se niko neće ozlijediti. Treneri iz Republike Srpske, Crne Gore i Hrvatske izrazili su zadovoljstvo što su njihovi klubovi pozvani na ovaj turnir i zahvalili organizatorima na besprekornoj organizaciji koja je svake godine sve bolja i bolja. Ovdje smo redovni gosti, već smo stari ovdje znanci, redovno dolazimo na ovim turnirima, mada generalno pratimo sve turnire širom više Jugoslavije i okruženja. Jednostavno, druženje, sport prije svega, spoj mladosti i ljubavi zavezano za borilačke sportove, tu su nas stalno, da kažemo, na neki način motivisali da dolazimo i da pravimo što bolje rezultate kako mi treneri koji obučavamo djecu, tako i djeca na terenu, odnosno tatamiju. Dolazimo evo svake godine, lijepo nas su goste i dolazit ćemo uglavnom. Sretni smo, zadovoljni i čekamo borbe. Jiu-jitsu klub Jahor na takmičenju u Istočnom Sarajevu nastupa sa 40 takmičara. Znači ovdje su najbolji među najboljim, pošto naš klub broji dosta više djece koja treniraju. Pripreme su bile vrlo teške i iscrpne. 30 dana posljednje spremamo samo za takmičenje. Obzirom da nam je ovo i najjače takmičenje pred sam kraj sezone, ostala su nam možda još dva takmičenja, Makedonija i Bar Crna Gora. Ovdje očekujemo sigurno preko 20 medalja danas i u ukupnom plasmanu jedan pehar. To je neko naše očekivanje, ali prevashodno najbitnije nam je da nema povreda, da se dobro družimo, da se bavimo sportom i da nismo na ulici. Trener jiu-jitsu kluba Slavija Istočno Sarajevo Daniel Blažić rekao je da je za njega ovo poseban dan, jer je i pored organizacije turnira od jiu-jitsu Saveza Republike Srpske promovisan u crni pojas drugi dan, zahvaljujući rezultatima koji je uspješno godinama ostvaruje kao borac, ali i kao trener. Jiu-jitsu klub Slavija nastupa sa 35 takmičara danas. Moje očekivanje kao trenera i kao organizatora su da prođe sve u najboljem redu, da svi odu zadovoljni iz Istočnog Sarajeva i Sarajeva, da ne bude povreda. A što se tiče svog kluba, vjerujem da će biti onaj visoko plasirani. Na međunarodnom jiu-jitsu turniru Istočno Sarajevo Open 2019 učestvovalo je oko 250 takmičara iz 23 kluba iz Republike Srpske, Federacije BiH, Srbije, Crne Gore, Hrvatske, Makedonije i Slovenije. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić ugostio je premijera Ruske federacije Dmitrija Medvedeva koji je došao u jednodnevnu posjetu Srbiji povodom 75. godišnjice oslobađanja Beograda u Drugom svjetskom ratu. Medvedev je prisustvovao i svečanostima povodom obilježavanja ove godišnjice. Ruski premijer potvrdio podršku Srbiji u pogledu rješavanja problema Kosova i Metohije, a sa Vučićem večeras će razgovarati o određenim bilateralnim sporazumima. Rusija i Srbija su partneri u ekonomiji i politici, poručio je predsjednik ruske vlade. Medvedev se sastao i sa premijerom Srbije Anom Brnabić i tom prilikom izjavio je da je današnji dan zajednički praznik Rusije i Srbije. Поэтому мне очень приятно посетить снова вашу дружественную страну, причем не просто так, а по очень хорошему поводу 75-летию освобождения Белграда.
Zato mi je jako drago da ponovo posjetim vašu prijateljsku zemlju i to ne onako, nego po jako lepom razlogu 75. godišnjice oslobođenja. Это наш общий праздник. To je naš zajednički praznik. И, с другой стороны, это хороший повод просто обменяться информацией, как развиваются наши отношения. Али, все время, это яко добрая, одна прилика, да, разному мишенью о том, как развиваются наши отношения. Я хотел бы сказать, что мне приятно познакомиться с вами. Я рассчитываю на то, что и сегодняшние переговоры, и ваш достаточно скорый визит в Москву будут способствовать развитию нашего многостороннего сотрудничества. Мне я подрагиваю с угодом с вами, и можем да нагласим, да, надеюсь, да и данышние переговоры, а и ваша предстоящая скоро посета в Москве, че доприносите дальнем развою наших мультилатеральных отношений. A povodom 75 godina od oslobađanja glavnog grada Srbije od nacističke okupacije na Bajtajničkom aerodromu izvedena je vježba Sloboda 2019, na kojoj je svoje sposobnosti pokazalo više od 2400 pripadnika Vojske Srbije. U borbama za oslobađanje Beograda poginulo je 3000 boraca Narodno-oslobodilačke vojske Jugoslavije i 960 vojnika Sovjetske crvene armije. Njemačke okupacione snage izgubile su 15.000 pripadnika, 9.000 je zarobljeno. Hoću, dragi vojnici, da vam se zahvalim za sve što činite za svoju zemlju, da vam čestitam dan oslobođenja Beograda od fašista, da uvek štitimo naše slobodarske vrednosti i tradicije i posebno, dragi veterani, i vi koji ste i danas u stroju, a koji ste i pre 20 godina branili Srbiju, želim da vam kažem veliko hvala za sve što ste učinili za našu otadžbinu. Hvala vam, dragi vojnici, hvala vam, dragi prijatelji, za ovo oružje i oruđe koje svakog dana imamo sve više i sve modernije. Srbija će nastaviti da štiti svoju slobodarsku tradiciju, umećemo sami da sačuvamo svoje nebo, svoju zemlju i svoje ljude. Živela slobodna i nezavisna Srbija! Premijer Sjeverne Makedonije Zoran Zaev zatražio je danas hitne prijevremene parlamentarne izbore kako bi u obnovljenom mandatu mogao da se bori za evropsku perspektivnu Sjeverne Makedonije. Zaev je na vanrednoj konferenciji za novinare rekao da preuzima odgovornost svog naroda tražeći brze parlamentarne izbore. Prema njegovim riječima, prije dva dana u Briselu je napravljena velika nepravda. Savjet ministara Evropske unije juče se nije saglasio o otvaranju pregovora sa Sjevernom Makedonijom i Albanijom. Iz svijeta, Britanski parlament usvojio amandman kojim se odgađa glasanje o sporazumu o Brexitu, koji je predložio premijer Boris Johnson. Donji dom parlamenta može da se uzdržava od glasanja za Johnsonov plan sve dok prethodno u samom parlamentu ne budu izglasane sve zakonske mjere za implementaciju tog plana. Britanski premijer rekao je da neće pregovarati o odgađanju Brexita, nakon što su poslanici podržali takav prijedlog. Johnson smatra da je dalje odgađanje veoma loše za Britaniju, Evropsku uniju i za demokratiju. Ako ovaj sporazum parlament ne odobri do kraja dana, Johnson prema zakonu mora da od Evropske unije zatraži tromjesečno odgađanje Brexita. Desetine hiljada građana izašle su danas na ulice Londona, zahtijevajući novi referendum o izlasku Velike Britanije iz Evropske unije. Iz svijeta još nekoliko vijesti. Maskirani demonstranti sukobili su se danas sa policijom u centru Barcelone, petog dana protesta zbog izricanja zatvorskih kazni katalonskim separatističkim vođama. Demonstranti su bacali kamenje, cigle i petarde na policajce i zapalili kante za smeće na jednom od glavnih bulevara, prenio Reuters. Putevi koji vode ka gradu bili su prepuni ljudi. Procjenjuje se da je oko pola miliona ljudi došlo iz cijelog regiona kako bi se pridružili masovnom protestu zbog odluke Španskog vrhovnog suda o zatvorskim kaznama. Sindikati su pozvali na generalni štrajk, a učenici bojkotuju časove već treći dan. Kako prenosi Sputnik, katalonska i španska nacionalna policija preuzele su kontrolu nad ulicama Barcelone i drugih katalonskih gradova. Povrijeđeno je oko 100 ljudi, a uhapšeno 27. Tokom protesta za 5 dana u Barceloni je privedeno 128 osoba, a 207 policajaca je povrijeđeno. Obilježje Barcelone, katedrala Sagrada Familia, danas je zatvorena, a fudbalski meč između Barcelone i Real Madrida, koji je trebao da se održi 26. oktobra, odložen je iz bezbjednosnih razloga.
Najmanje 13 rudara poginulo je usled popuštanja brane u rudniku zlata u Sibiru oko 160 km južno od Krasnojarska, saopštila je Ruska istražna komisija. U saopštenju se navodi da je 14 ljudi povrijeđeno i da su oni prebačeni u bolnice. Agencija Interfax javila je, pozivajući se na službe za vanredne situacije, da se više od 10 rudara vode kao nestali. Vjeruje se da su obilne kiše izazvale eroziju brane, navodi Interfax pozivajući se na lokalne zvaničnike. Voda je odnijela nekoliko malih kabina u kojima su radnici živjeli. Rusko ministarstvo za vanredne situacije uputilo je spasioce iz susjednih regiona na lice mjesta. U međuvremenu otvorena je i krivična istraga. U požaru koji je zahvatio stambenu zgradu u Rostovu stradalo je 7 ljudi, među kojima je 5 djece, izjavio šef administracije tog regiona Sergej Šokin. Požar u stambenoj zgradi dogodio se jutros oko 4 sata po moskovskom vremenu, prenio je TAS. Prema podacima Ministarstva za vanredne situacije, krov površine od 600 kvadratnih metara je u potpunosti izgorio. Pokrenuta je istraga uzrocima požara, a kako se navodi, podnijeta je jedna krivična prijava. Avion u kojem su bila 42 putnika iskliznuo je sa piste aerodroma na Aljasci nakon slijetanja. Jedna osoba je podlegla povredama, a još 10 je povrijeđeno. U avionu je bio i srednjoškolski plivački tim, prenosi Sputnik. Kako se navodi, niko od članova ovog tima nije povrijeđen. Prema medijskim navodima, sarađuje se sa Nacionalnim odborom za bezbjednost saobraćaja Sjedinjenih Američkih Država kako bi pomogao onima koji su bili na letu. Pored toga, Odbor za bezbjednost saobraćaja trenutno istražuje uzrok incidenta. Vijestima iz svijeta završavamo dnevnik. Hvala vam za pažnju i želimo vam ugodan ostatak vikenda uz program OSM televizije. Dodik i Medvedev u Beogradu o gasovodu, Turski tok i aktualnoj političkoj situaciji u BiH. Trivićeva pozvala Rajčevića da utiče na poslanike SNSD-a u Narodnoj skupštini Republike Srpske da podrže prijedlog zakona o javnosti diploma. Problem lažnih diploma ne može se riješiti izjavama, nego samo zakonskom regulativom, naglasila Trivićeva. Sjeća direktora u šumama Republike Srpske, smijenjen direktor koji je firmu izvukao iz milionskog minusa. Na Palama sutra služenje parastosa za 28 radnika FAMOS-a, koji su kao pripadnici Vojske Republike Srpske stradali u proteklom ratu. Medvedev u posjeti Beogradu povodom 75 godina od oslobođenja Beograda. Ovo je zajednički praznik Rusije i Srbije. Britanski parlament usvojio amandman kojim se odgađa glasanje o Brexitu. Neću da pregovaram o odlaganju Brexita, izjavio Johnson. Sutra sunčano.